30 dana pritvora sud je odredio 20-godišnjem MS osumnjičenom da je u petak nešto posle 20 časova u dvorištu osnovne škole Svetozar Marković Toza na Detelineri nožem naneo teške telesne povrede 23-godišnjaku od kojih je ovaj preminuo. Razlog je, kako prenose pojedini lokalni mediji, bila svađa zbog devojke. Policija je uhapsila osumnjičenog, a odredila i dvodnevni pritvor 21-godišnjem MS iz Novog Sada zbog sumnje da je prisustvovao tom događaju, a nije prijavio krivično delo i učinioca. Osumnjičeni za teško ubistvo se prema pisanju medija na saslušanju u Višem javnom tužilaštvu branio ćutanjem, a pritvor mu je određen zbog mogućeg uticaja na svedoke i uznemiravanja javnosti.